Dobrodošli u BDC Vijesti. Članovi Brčanske IPE u akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Američki studenti u posjeti distriktu. Deveta osnovna škola Maoča područno odjeljenje Prutače obilježila Dan Roma. Put do mostarskih izbora, dogovorena centralna zona, konačno rješenje nakon još dva sastanka. Sirijska vojska zauzela kompletnu istočnu Gutu, Asadov režim se sprema za napad SAD-a. Dobrovoljno darivanje krvi gesta je kojom imate mogućnost pomoći nekome u nevolji, čak i spasiti život. Postupak nije komplikovan, a ne zahtjeva ni puno vremena. Dobrovoljnog davaoca ne košta ništa, a nekome može značiti sve. U narednim minutama donosimo priču o dobrovoljnim davaocima krvi među brčanskim policajcima. Jedna od tri osobe će u svom životu trebati transfuziju krvi. Jedna od 30 osoba će darivati krv. Jedna doza krvi može spasiti tri života. Ovim činjenicama su se vodili članovi Brčanske IPE kada su odlučili organizovati akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Upriličena u okviru manifestacije Dani IPE Brčko 2018 kao četvrta aktivnost po redu, bila je način da članovi ove asocijacije i njihovi prijatelji pokažu i humanu stranu svog djelovanja. Danas je dan određen za dobrovoljno darivanje krvi. Danas očekujemo oko 20 naših dobrovoljnih davalaca. Svi koji danas budu darivali krv dobit će majicu na poklon od našeg kluba. To je ova majica. Zašto baš darivanje krvi? Pa to je već tradicionalno. Ovo je treći puta darujemo krv. To je naša standardna manifestacija. U sklopu manifestacije svaki puta jedan dan odvojimo i zato vezano za humanitarni rad. Krv je lijek koji samo čovjek može proizvesti, a potreba za njom nadilazi bilo kakve razlike među ljudima. Zato se za dobrovoljne davaoce krvi može reći da su, prije svega, dobri i humani ljudi. Ja pripadam IPA prijateljima i zbog toga inače da sam redovni dobrovoljni davalac krvi. Trebali bi se svi uključiti u ovakve akcije, bez obzira ko to organizira i treba drugima pomagati. To je moja poruka. Kao prvo pomognem drugima, a kao drugo je bolje se ja osjećam lično. Znači, ljudi koji ne daju ne znaju da šta je to. To je znači, ako ima glavobolju, može to da mu djeluje. Vrtoglavica, povraćanje, sve to to. Ja kada dam krv, onda se drugačije osjećam. Glava ne boli meni. Naredni 6 mjeseci gotovo. A drugima pomoć normalno. Prvo zbog toga. Po prijedlogu doktora sam počeo davati krv zbog sebe. Akcije poput ove koju je organizovala IPA u Brčkom svakako su dobro došle odjeljenju transfuzije, jer na taj način budu popunjene zalihe krvi neophodne za funkcionisanje zdravstva u našem gradu. Sa IPA-om se već družimo 3. godina po redu, znači kontinuirano smo u ovim aktivnostima. Drago nam je da su nas i ove godine uvrstili u svoje aktivnosti jer vidim da imaju dosta širok program. Ova akcija je svakako za veliku pohvalu jer po broju davalaca u odnosu na prethodne organizirane od strane IPA je mnogo veća u odnosu na ranije. A što se tiče naše službe, ta upravo nam je dobro došla za obnovu rezervi. Imam veliku potrošnju, eto, najčešće krvne grupe, mislim, ipak nije najčešća, ali je dosta česta nule, a među davaocima koji daju ima ih jako puno. Zahtjeva imamo i za pripremu preparata od krvi, tako da ćemo imati dovoljno materijala, što se kaže, da možemo to sve da zadovoljimo za naše pacijente. Krv je jedini nezamjenjivi lijek, a služi u spašavanju ljudskih života i liječenju raznih bolesti. Zamjenskih pripravaka za krv još uvijek nema. Jedino što nam preostaje je plemeniti i humani čin dobrovoljnog darivanja krvi, poput ovoga koji su organizovali članovi Brčanske IPE. U posjeti Brčko distriktu danas su boravili studenti sa Univerziteta Clemson u Južnoj Karolini, koji provode 3,5 mjeseca u okviru programa studiranja u inostranstvu na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Zbog specifičnosti Brčko distrikta su u posjeti našem gradu, a obišli su gradsku vijećnicu i skupštinu, a sa zamjenikom gradonačelnika razgovarali o statusu distrikta.
Najviše ih interesira zbog čega je Brčko distrikt stvoren na ovaj način, da je postao jedinica lokalne samouprave sa posebnim statusom pod suverenitetom Bosne i Hercegovine. I ja sam im pokušao prenijeti neke ključne podatke kako bi mogli razumjeti naš ustavno-pravni položaj u odnosu na ostatak Bosne i Hercegovine. Ovo je dosta kompleksna materija, ali je ipak izazvala interes kod studenata koji su postavili i nekoliko pitanja kako bi im bilo jasnija ova naša situacija. Veoma nam je drago što smo danas imali priliku da se susretnemo ovdje sa zamjenikom gradonačelnika i da čujemo od njega kako su se stvari ovdje dešavale i razvijale u političkom smislu od 1990-ih pa do danas. Deveta osnovna škola Maoča područno odjeljenje Prutače obilježila je Dan Roma. Odjeljenje za obrazovanje Brčko distrikta pridružilo se obilježavanju ovog značajnog datuma za romsku populaciju. Na prostoru Brčko distrikta školuje se oko stotinjak romske djece, a prema statistici osjete se napreci, upiše se veći broj djece. Sa područnim odjeljenjem i centralnom školom Maoča ukupno imamo 34 učenika romske manjine, jeli? I veoma smo ponosni na njih. Zaista učestvuju u svim aktivnostima, sudjeluju, daju svoj doprinos i veoma nam je drago što ta djeca pohađaju našu školu. Vlada Brčko distrikta jedinstvena je u Bosni i Hercegovini, jer jedino distrikt ima zaposlenog referenta za romska pitanja. Odjeljenje prigodnim poklonima, evo, na neki način doprinijelo održavanju toga i ovo je još jedan pokazatelj da je u biti različitost čini u stvari bogatstvo svakog društva, pa tako je i ove područne škole Prutače. Romi su zagonetani, nepristupačan narod samo za one koji nemaju dovoljno dobre volje da vide, čuju ili pročitaju bar osnovne podatke o njihovoj istoriji. Nažalost, većina ljudi koji svakodnevno prolaze pored svojih sugrađana Roma, praveći se da ih ne vide, čak i kad se napregnu da razmišljaju o njihovom postojanju, spremna je da ponovi samo ukorijenjene stereotipe o njihovoj nestalnosti, necivilizovanom načinu života i zatvorenosti prema drugima, to jest razmišljaju da su Romi neki drugi ljudi, i to ne neki obični ljudi. Istina je naravno sasvim drugačija, jer Romi se suštinski razlikuju od slike koja u predrasudama nose njihove komšije. Tako moramo napomenuti da je romski narod jedan od najtolerantnijih naroda, jer nikada i nigdje nisu započeli nikakvu ratnu situaciju ili rasnu netrpeljivost. Romi su uvijek željeli na miran i tolerantan način živjeti sa drugim narodima. Peti sastanak trenutnog kruga pregovora za implementaciju presude Ustavnog suda u vezi sa lokalnim izborima u Mostaru održan je u vijećnici u ovom gradu. Dogovorena je polovina zahtjeva iz presude Ustavnog suda te zakazan naredni sastanak za 7 dana kojim će formalni domaćin biti MDF. Marinko Petrić, predsjednik kantonalne organizacije HDZ-a 1990, domaćin današnjeg sastanka, kazao je kako je zadovoljan urađenim jer je definisano pitanje birača iz centralne zone. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Armija Republike Bosne i Hercegovine nije bila velika po broju boraca, ali je sasvim sigurno jedna od velikih vojski u istoriji ratovanja, poručio je predsjedavajući predsjedništva BiH Bakir Izetbegović sa šehidskog mezarja Kovači u Sarajevu. Izetbegović je danas odao počast i položio cvijeće šehidima i poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine u povodu obilježavanja 13. godišnjice drugog pješadijskog randžerskog puka oružanih snaga BiH i 26. godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike BiH se oduprla daleko moćnijem brutalnom agresoru, izvukla remiju u toj borbi i definitivno je moralni pobjednik, naglasio je Izetbegović. Istakao je da su šehidi i poginuli borci dali svoje živote da Bosne i Hercegovine bude. Naveo je da se nema načina da se dovoljno uzvrati ljudima koji su se borili za Bosnu i Hercegovinu, ali da stoji činjenica da nema države na svijetu koja toliko izdvaja sredstva iz budžeta za brigu o braniteljima. Također naglasio je da unutar tih sredstava ima prostora da budu pravičnije raspoređena, ali da se ne smije i neće desiti da borac Armije Republike BiH onemoća, a da nema primanja.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je utvrdila koeficijente i osnovice kojima su prvi put nakon 5 godina visine braniteljskih novčanih naknada povećane za 1,5%, a donešene odluke bit će primjenjivane od 1. januara 2018. godine. Usvojivši izvještaj o izvršenju budžeta Federacije BiH za 2017. godinu, vlada je zaključila da iz ostvarenog suficita nastalog na osnovu sredstava iz ruskog klirinškog duga koji lani nisu mogla biti realizirana zbog kratkih rokova u kojima parlamentarni domovi nisu stigli dati saglasnost na predloženi program. Kroz rebalans budžeta za 2018. godinu iznos od 107 miliona bama usmjeri u izgradnji ceste Lašva-Nević polje, što su bili i zahtjevi oba doma parlamenta Federacije BiH. Danas je utvrđen prijedlog zakona o zaštiti okoliša. Među ciljevima ovog zakonskog rješenja je smanjeno korištenje, sprječavanje opterećivanja i zagađenja okoliša, zaštita ljudskog zdravlja, uključujući pravo na zdrav život, racionalno korištenje i obnovu resursa, usaglašenost socijalnih, ekonomskih i drugih interesa Federacije BiH sa zahtjevima za zaštitu okoliša. Federalni ministar za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Salko Bukvarević nakon održane sjednice kazao je da vlada Federacije BiH nastavlja realizaciju obaveza i zahtjeva iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Danas smo realizirali jedan od zaključaka koji se odnosi na donošenje odluke za utvrđivanje koeficijenta za obračun i isplatu mjesečnih naknada za ratne vojne invalide, porodice šehida i poginulih boraca i dobitnike najvećih ratnih priznanja, rekao je Bukvarević. Ministar je istakao da je federalna vlada prihvatila prijedlog boračkih udruženja i saveza da se postignuti nivo sredstava na poziciji federalnog ministarstva za boračka pitanja ne umanjuje. Sporazum nam je omogućio da pripremimo odluku za ovu godinu i da nakon 5 godina izvršimo povećanje invalidnina za blizu 90.000 ratnih vojnih invalida i porodica šehida i poginulih boraca i za blizu 4.900 dobitnika najvećih ratnih priznanja. To je povećanje za 1,5% na mjesečnom nivou, a ukupno na godišnjem nivou to je 5,5 miliona konvertibilnih maraka na ovih 280 miliona koje smo imali na raspolaganju, izjavio je Bukvarević. Delegacija Vijeća ministara Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjedavajućim Vijeća ministara BiH Denisom Zvizdićem stigla je danas u dvodnevnu službenu posjetu Republici Bugarskoj na poziv premijera Republike Bugarske Bojka Borisova. Tokom posjete biće razgovarano o bilateralnim odnosima i regionalnoj saradnji sa naglaskom na euroatlantske integracije Zapadnog Balkana. Predsjedavajući Zvizdić susreće se i sa predsjednikom Republike Bugarske Rumenom Radevom. Nastavlja se agonija starih deviznih štediša iz Bosne i Hercegovine, koji ni nakon 27 godina nisu uspjeli doći do novca položenog svojevremeno kod Ljubljanske banke. Pošto gube još jednu od aktuelnih pravnih bitaka u Sloveniji, preostaje im ponovno obraćanje Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu. To ne mogu činiti kolektivno, već pojedinačno, a među njima je najviše penzionera nemoćnih fizički, zdravstveno i financijski da se dalje nose s problemom. To je između ostalo kazala predsjednica Udruženja za zaštitu deviznih štediša u Bosni i Hercegovini, a Mila Omersoftić na preskonferenciji održanoj u Sarajevu. Rekla je i da za 6476 štediša iz Federacije BiH Slovenija tvrdi da od nje ne mogu dobiti novac. Njihova štednja, računajući iznose pripadnika i pripadajućih kamata po slovenskoj tvrdnji, je vraćena u Bosnu i Hercegovinu, dok je Evropski sud za ljudska prava utvrdio da nije. Neke od štediša potom su se obratile Evropskom sudu, koji je pak zatražio da donesu stav Ustavnog suda Slovenije o tome jesu li njihova prava povrijeđena u odnosu na slovenske građane kojima je štednja u međuvremenu vraćena. U organizaciji udruženja Stand Up BiH u Brčkom je održan prvi Ludens Fest. Prvog dana festivala publici su se predstavili Omer Hođić iz Mostara i Miranda Lončar iz Hrvatske. Drugog dana na pozornici Doma kulture Srđan Olman i Dušan Varničić iz Srbije. Stand-up komičari imali su svoj šou na pozornici Doma kulture u Brčkom. Nažalost, pogled na praznu salu Doma kulture nije bio ugodan. Ovom gradu nedostaje kulturnih dešavanja. Možemo primijetiti po samom dešavanjima u gradu da kulturnih manifestacija zaista manjka. A ako pogledamo gradove u regionu, možemo isto također da primijetimo da u regionu ima dosta dešavanja, a pogotovo nekih manjih dešavanja kao što su dešavanja komedije, festival komedije
i teatarske produkcije komedije. Našem narodu je jedna vrsta odrobenog mehanizma da se šale na osnovu svoje svakodnevice, to je način da preživimo, pa tako to i ja isto radim na Bini, šalim se na razne načine. Najviše se volim šaliti na račun nacionalizma do te mjere, da ga ismijem do te mjere da postane besmislen. Tako da ako kažem večeras nešto protiv Srba, Hrvata, Bošnjaka, ja to ne mislim, nego se šalim samo, ja ne volim nikoga podjednako. Osim programa za građane iz udruženja Stand Up Bosne i Hercegovine, mislili su i na buduće ili potencijalne komičare. Za njih će biti organizovana radionica na kojoj će svi koji žele da se bave ovom vrstom umjetnosti dobiti savjete iskusnih komičara o stand-up komediji kao životnom pozivu. Sirijska vlada preuzela je punu kontrolu nad gradom Duma, posljednjim uporištem opozicije u regiji Istočna Guta, tvrde ruske agencije, pozivajući se na izjave ruskih vojnih zvaničnika, prenosi Reuters. Riječ je o gradu na koji je izvršen napad hemijskim oružjem, zbog čega zapadne sile razmatraju i vojni odgovor. Podizanjem državne zastave na zgradi u Dumi potvrđuje se da je preuzeta kontrola nad tim gradom i cijelom istočnom gutom, rekao je čelnik Ruskog centra za mir i pomirenje u Siriji. U međuvremenu režim sirijskog predsjednika Bašara al-Asada i teroristi koji imaju podršku Irana počeli su napuštati baze u Damasku i Homsu nakon što su Sjedinjene Američke Države zaprijetile napadima na Siriju. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Donald Trump, američki predsjednik, u novom tweetu je napisao da nikada nije tvrdio kada će uslijediti napad na Siriju, što se može protumačiti kao korak ka deeskalaciji potencijalnog sukoba. Nikada nisam ni rekao kada će uslijediti napad na Siriju, moglo bi se desiti veoma skoro ili uopće ne baš tako skoro. U svakom slučaju, SAD pod mojom administracijom su uradile sjajan posao da region oslobodimo Islamske države, gdje je zahvalnost Americi za ovo, napisao je Trump. Pripadnici sirijske vojske zarobili su određen broj britanskih vojnika tokom vojne operacije u području sirijske istočne gute, prenijela je agencija El Mahadin. Smatra se da su zarobljeni vojnici dio međunarodnih snaga koje su raspoređene u području kako bi izvršile kopneni napad na sirijsku prijestolnicu Damask u saradnji sa SAD-om. U izvještaju u medija navodi se da su SAD i druge članice NATO saveza, uključujući Jordan i Izrael, planirale da izvrše napad sa nekoliko frontova, ali da je plan propao uslijed brzog napredovanja sirijskih oružanih snaga tokom prošlog mjeseca. Pošto je zavjera propala uslijed brzog napredovanja sirijske vojske, SAD su otkazale sve operacije stranih jedinica i naredile da se s mjesta povuku iz istočne gute kroz istočna predgrađa Damaska, uključujući grad Dumu. Premijerka Velike Britanije Theresa May naredila je da se britanske podmornice rasporede tako da im Sirija bude u dometu raketa i da budu spremne za napade na sirijsku vojsku. Tim za nacionalnu sigurnost predsjednika SAD-a razmatra svoje opcije za odgovor na situaciju u Siriji. May još nije donijela konačnu odluku o tome hoće li se Britanija pridružiti eventualnim udarima SAD-a i Francuske kao odgovor na navodni hemijski napad sirijskog režima, ali ističe da premijerka želi da britanske snage budu sposobne za brzo djelovanje. Aktuelni predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev pobjedio je na vanrednim predsjedničkim izborima, što mu donosi još jedan sedmogodišnji predsjednički mandat. Nacionalna izborna komisija saopćila je na osnovu 65% prebrojanih glasova da Ilham Alijev osvojio 86% glasova, prenosi Associated Press. Vodeće opozicione partije su bojkotovale izbornu trku u kojoj je učestvovalo 7 kandidata. Očekivalo se da će pobjednik izbora biti aktuelni šef države Alijev, koji vodi Azerbejdžan od 2003. godine, a na toj poziciji naslijedio je svog oca Hajdara Alijeva. Predsjednički izbori su prvobitno bili planirani za jesen, ali su zvaničnici saopćili da moraju biti održani ranije jer zemlju krajem ove godine čekaju mnogi važni događaji. Najmanje troje ljudi je poginulo dok se troje vode kao nestali nakon sudara teretnog broda Singe na kojem je istaknuta zastava Tanzanije sa južnokorejskim ribarskim čamcem, izjavio je portparol policije Južne Koreje. Incident se dogodio kasno sinoć u blizini južnokorejske luke Mokpo, oko 10 km od ostrva u pokrajini Cholamando. U ribarskom čamcu nalazilo se 6 osoba, od kojih su 3 poginule. Policija je saopćila da na teretnom brodu nema povrijeđenih. Istraga i potraga za nestalima je u toku. Julija Skripal, koja je prošlog mjeseca otrovana zajedno sa svojim ocem Sergejem, bivšim ruskim dvostrukim špijunom, rekla je da neće prihvatiti pomoć ruske ambasade u Londonu. Imam pristup prijateljima i porodici i upoznata sam sa posebnim kontaktima u ruskoj ambasadi, koji su mi ljubazno ponudili pomoć na bilo koji način.
Trenutno ne želim prihvatiti njihovu pomoć, ali ako ću to htjeti, znam kako ću ih kontaktirati, istakla je Skripal. U saopćenju britanske policije Skripal piše kako joj otac i dalje ozbiljno bolestan, a da i ona pati zbog posljedica napada nervnim otrovom. Toliko u ovim BDC vijestima. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.